Supruga popularnog pevača Marka Bulata godinama vodi bitku sa anemijom. Njeno zdravstveno stanje je tako kako jeste. Ne može da bude srećan čovjek pored bolesne žene. Njena bolest je i moja bolest. Kroz njenu borbu ja pokušavam da učim i vidim šta se to dešava. Pratim promjene, pratim faze. Učim se strpljenju. Vidim da njeni bolovi prolaze i tu sam uz nju, rekao je Marko Bulat.